Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, dobroveče. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas večeras u ime Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Asocijacije za njegovanje akademske muzike Novi zvuk, organizatora 13. Internacionalnog festivala harmonike Akordeon Art Plus, u okviru kojeg se održava i 5. međunarodno takmičenje pijanista. Dear ladies and gentlemen, respected guests, good evening. It is a great honor to welcome you tonight on behalf of Academy of Music, University of East Sarajevo, and Association for Cherishing Academic Music, New Sound, organizer of 13th International Accordeon Art Plus Festival, which includes 5th International Pianist Competition. Dozvolite mi da posebno pozdravim naše uvažene goste. Rektora Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesora doktora Milana Kulića. Gradonačelnika Istočnog Sarajeva, gospodina Ljubišu Ćosića. Rektora konzervatorijuma Frederik Chopin u Varšavi, gospodina Klaudijuša Barana. Pozdravljamo pomoćnicu ministra prosvjete i kulture u Vladi Republike Srpske, njegovu ekscelenciju ambasadora Italije u Bosni i Hercegovini, predstavnike ambasade Rusije, predsjednika Skupštine grada Istočno Sarajevo, načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo, načelnika opštine Istočna Iliđa, savjetnika predsjednika Republike Srpske, prorektore univerziteta, dekane fakulteta i akademija univerziteta u Istočnom Sarajevu i ostale uvažene goste. Izuzetno smo počastvovani što je sa nama večeras naš uvaženi gost, predsjednik Svjetske konfederacije akordeonista, gospodin Mirko Patarini. Posebno pozdravljamo članove međunarodnog stručnog žirija, istaknute umjetnike i pedagoge svjetskog renomea, takmičare, njihove roditelje i sve drage goste Internacionalnog festivala Akordeon Art Plus. Zahvaljujemo vam što ste večeras sa nama. Ove godine se, pored takmičenja za harmoniku, kamerne sastave i orkestre harmonika, u različitim takmičarskim kategorijama u okviru festivala održava i 5. međunarodno takmičenje pijanista u kategorijama klavir solo, klavirski praktikum i klavirski duo. U sadržajima ovogodišnjeg festivala Akordeon Art Plus učestvovaće oko 400 takmičara, istaknutih svjetskih izvođača, profesora i gostiju iz Italije, Njemačke, Litvanije, Rusije, Poljske, Slovenije, Japana, Crne Gore, Mađarske, Sjeverne Makedonije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Kao i prethodnih godina, potrudit ćemo se da budemo dobri domaćini u želji da se istim povodom vidimo i naredne godine na novom tradicionalnom druženju. U ime organizacionog odbora festivala obratit će vam se dekan Muzičke akademije, profesor magistar Maja Žuža. Izvolite. Poštovani gosti, čast mi je da vam u ime organizacionog odbora, kolektiva Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu i svoje lično ime, poželim dobrodošlicu na Internacionalni festival harmonike Akordeon Art Plus. Ove godine se u okviru festivala održava 13. internacionalno takmičenje akordeonista i 5. međunarodno takmičenje pijanista, na kojima će direktno učešće uzeti oko 400 takmičara, članova međunarodnog stručnog žirija i istaknutih izvođača. Visok izvođački nivo takmičara, kao i koncerti najeminentnijih izvođača svjetskog renomea, je ono po čemu je naš festival godinama prepoznatljiv na mapi umjetničkih dešavanja. Približavajući se 15. godišnjici održavanja festivala,
Ponosimo se činjenicom da smo u veoma složenim vremenima za kulturu i umjetnost uspjeli opstati, razvijati se i sa nesmanjenim entuzijazmom gledati u budućnost u kojoj vidimo festival još boljim, većim i kvalitetnijim. Svake godine u prilici smo ugostiti sjajne ljude, velike umjetnike, pedagoge svjetskog renomea i poslije svakog susreta sa njima, svi mi zajedno, takmičari, đaci, studenti, još smo bogatiji novim znanjima, iskustvima i prijateljstvima, a sve to nam daje dodatnu energiju i nadahnuće da uporno težimo da oplemenjujemo sredinu u kojoj živimo. Poštovanim članovima stručnog žirija želim uspješan rad, takmičarima uspješne i nadahnute nastupe, a dragim gostima lijep boravak u Istočnom Sarajevu i na Muzičkoj akademiji. U želji da sadržaj festivala proteknu na najbolji mogući način, srdačno vas pozdravljam i radujem se saradnji i zajedničkom druženju na 13. internacionalnom Akordeon Art Plus festivalu 2023. godine. Dobro nam došli i hvala. Hvala dekanici, a sada pozivam rektora Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesora doktora Milana Kulića, da vam se obrati. Dobro večer svima. Poštovani učesnici Internacionalnog festivala Akordeon Art Plus 2023, poštovani gradonačelniče Ćosiću, načelniče Božoviću, pomoćnice ministra, gospođo Đaković, savjetniče predsjednika Dodika, gospodo iz ambasade Rusije, dame i gospodo, koleginice, kolege, profesori i prijatelji, srdačno vas pozdravljam u ime Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Evo, svake godine ovako u ovom periodu, negdje krajem maja, grad Istočno Sarajevo je epicentar kulturnih dešavanja u ovom dijelu Istočne Europe. Tako je i ove godine na 13. po redu festivalu Akordeon Art. Kad nešto ima kontinuitet od 13 godina uspješnog organizovanja, onda to zaista zaslužuje pažnju. Kad se tome doda broj učesnika koji je učestvovao na ovom festivalu, rezultati ovog festivala, onda to zaista zaslužuje duboko poštovanje. Rezultati ovog festivala zaista su našu Muzičku akademiju i Univerzitet u Istočnom Sarajevu predstavili u najboljem mogućem svjetlu, govorim o internacionalnim razmjerama ovog univerziteta. Kao i prethodnih godina, cilj ovog 13. po redu festivala Akordeon Art jeste da se učesnici upoznaju sa nekim novim metodama i pristupima u umjetničkoj muzici, zatim da se upoznaju sa dostignućima svjetskih pedagoga, akordeonista, kao i nekim novim metodama u metodologiji klavira i harmonike. Imajući u vidu činjenicu da ove godine učestvuje oko 400 učesnika na ovom festivalu, da je 30 članova žirija, već u ovom trenutku možemo slobodno reći da smo ispunili naša očekivanja, odnosno da smo prevazišli rezultate prethodnih festivala. To je valjda i cilj, da svake godine budemo bolji od prethodne godine. Ovaj festival ima, pored ili ostalog, ima i cilj da promoviše i grad Istočno Sarajevo.
grad Istočnom Sarajevo i Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Mislim da su ovih nekoliko dana, tri dana, da će biti najveseliji grad i najveseliji univerzitet u ovom dijelu Evrope. Platon je nekad napisao da muzika ima za cilj da promoviše vrijednosti jednog naroda. E, to i ova festival i muzička akademija također ima za cilj da promoviše univerzitet u Istočnom Sarajevu, grad Istočnom Sarajevo i Republiku Srpsku. Muzika je jako važna. Zašto to kažem? Ona nam nekako daje neke nove vidike. Kroz muziku vidimo neku drugu stranu svijeta, mnogo bolju nego onu koju mi svaki dan gledamo i koju doživljavamo. Iz tog razloga slobodno možemo da kažemo da je muzika čistilište i hranilište naše duše. Iz tog razloga muzička akademija, studenti muzičke akademije i profesori muzičke akademije su zaista i blago ovog univerziteta, ali blago našeg naroda. Ja se nadam da ćete svi ovih nekoliko dana koliko boravite u Istočnom Sarajevu ponijeti lijepe uspomene iz Istočnog Sarajeva, da ćete se ponovo iduće godine vratiti na univerzitet u Istočnom Sarajevu, ovaj grad, i naravno želim da rezultate koje budete postigli na ovom festivalu, da će od njih najviše koristi imati naši studenti. Hvala vam lijepo, želim vam uspješan rad i prijatan boravak u gradu Istočnom Sarajevu. Hvala, rektore. A sa nama je večeras pomoćnica ministra prosvjete i kulture, gospođa Tanja Đaković, koju ćemo također zamoliti da nam se obrati. Izvolite. Dobro večer svima. Zaista mi je zadovoljstvo što večeras zajedno s vama prisustvujem svečanom otvaranju jednog od, usudila bih se reći, najznačajnijeg festivala u oblasti muzičke umjetnosti u Republici Srpskoj. Najznačajnijeg jer akordeon art još od 2010. godine u Istočnom Sarajevu okuplja eminentne umjetnike, kompozitore, izvođače, predavače iz Republike Srpske, regiona, ali i iz čitavog svijeta. Pružajući priliku mladim umjetnicima na klaviru i harmonici da bogate svoje umjetničko iskustvo i da uspostavljaju kontakte sa kolegama sa drugih akademija, ovaj festival nastao u saradnji Muzičke akademije Univerziteta u Banja Luci i Asocijacije za njegovanje akademske muzike Novi zvuk zaista pomjera granice. Istovremeno, ukazujući na značaj i afirmaciju akademske muzike, ali isto tako i na značaj umjetničkog stvaralaštva, pritome mu dajući i na vrijednosti i važnosti. Tradicionalni festival Akordeon Art, koji se održava već 13. godinu, zaista uživa snažnu podršku Ministarstva prosvete i kulture, jer pored toga što nudi bogat umjetnički program, ono što je jako važno sa stanovišta Ministarstva prosvete i kulture i uopšte kulturne politike Republike Srpske, je upravo njegov edukativni karakter. I to je ono što svaki festival treba da promoviše i da podržava, jer ovakvi festivali su prilika da se razvija publika, da se širi znanje i da se vrata kulture otvaraju svim građanima koji u kulturi žele da uzmu aktivno učešće. Ja sam sigurna da podrška ministarstva neće izostati ni u buduće, naravno pod uslovom da nam organizatori u godinama koje dolaze ponude bogat umjetnički i edukativni program, a sigurna sam da hoće. Želim ovom prilikom da čestitam studentima i profesorima i kompletnom rukovodstvu Univerziteta u Istočnom Sarajevu
na trudu, na znanju, na sposobnosti, na svemu što su pokazali, a to je da su u stanju da organizuju jedan respektabilan festival, da održe njegov kontinuitet i ono što je najvažnije da iz godine u godinu unapređuju i njegov kvalitet. Zaista želim dobrodošlicu svim gostima u Istočnom Sarajevu i sigurna sam da ćete se ovdje osjećati kao kod kuće. Jer svi mi i oni koji ne živimo u Istočnom Sarajevu zaista ovaj grad doživljavamo kao svoj. Zaista vam želim i one uspješne nastupe, želim vam da se pokažete u svom najboljem izdanju i najboljem svjetlu i da tokom trajanja ovih festivalskih dana u gradu Istočnom Sarajevu doživite samo lijepe uspomene i da iz njega ponesete u svoj grad samo lijepe uspomene. Još jednom vas sve pozdravljam i želim da uživate u ovom programu. Hvala vam. Dobrodošlicu našim brojnim i dragim gostima u ime grada Istočno Sarajevo uputit će gradonačelnik gospodin Ljubiša Ćosić, koji će 13. internacionalni festival Akordeon Art Plus 2023. zvanično proglasiti otvorenim. Izvolite. Poštovani dame i gospodo, uvaženi predstavnici Ruske ambasade i ambasade Republike Italije, uvaženi rektoru Univerziteta u Varšavi, uvaženi rektore Univerziteta u Istočnom Sarajevu, gospodine Kuliću, poštovana ministrice, poštovana pomoćnica ministra, možda ćete biti ministrica, Đaković, uvaženi načelniče opštine Istočna Iliđa, dragi dekani, profesori, dragi gosti, dragi prijatelji, koristim priliku da vas pozdravim u ime grada Istočnom Sarajevu, a dozvolit ćete mi da zbog naših gostiju kažem sa srpskog par riječi na engleskom, pa ću onda prijeći. Ladies and gentlemen, dear guests, dear rector of University of Warsaw, dear rector of University of East Sarajevo, dear representatives of Russian Embassy of Russian Federation and Embassy of Republic Italy, of Italy, dear president of World Confederation of Accordionist, Mr. Mirko Paterini, dear mayor of municipality Istočna Iliđa, professors, deans of faculties from the University of East Sarajevo, dear guests, dear participants of this festival, I would like to welcome you on the 13th International Festival of Accordeon and of course of 5th International Competition of Piano here in East Sarajevo. I would like to welcome you on behalf of City Administration of East Sarajevo and of all inhabitants from East Sarajevo, of course, and from my colleague, Mayor of Istočna Iliđa, Mr. Marinko Božović. City of East Sarajevo is a city of good hosts, good people, and we are very, very glad because we have a chance to be your hosts in these 4 days for 13th time when the International Festival of Accordeon is organized. I would like to say, and I want to say, that this festival is the most important cultural event in the area of music which is connected with the accordion, not just in the city of Sarajevo, not just in Republika Srpska and Bosnia and Herzegovina, but also in the whole region, and one of the very important festivals in whole Europe. Because of that, I believe that the heart of our city, which is University of East Sarajevo and Music Academy, will and they organized also for 12 times very good festival, great festival, and in each next year it will become better and better. So I hope that you will enjoy these days in East Sarajevo. Together, you see, Government of Republika Srpska, Ministry of Education and Culture, city, municipalities, universities, together we are organizing this international festival, and it is very important for us. Why it is important? Because we are trying to be good hosts and to show you that the music, science, culture, everything is here in East Sarajevo. Thank you once again. Sad ću nastaviti malo srpsko. Još jednom u ime grada Istočno Sarajevo da vas sve pozdravim. Potrudio sam se da budem domaćin, da se zahvalim svim našim gostima, da se zahvalim vama, dragim stanovnicima grada Istočno Sarajevo, svih naših opština, na tome što ste večeras ovdje na otvaranju 13. po redu Međunarodnog festivala harmonike, 5. po redu Međunarodnog takmičenja pijanista. Mislim i zaista
ne samo da mislimo, i to ne treba da bude floskula, nego svi treba da osjećamo da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu naša najznačajnija institucija, a da je Muzička akademija zajedno sa ostalim fakultetima. Svi fakulteti su podjednaki, ali za Muzičku akademiju možemo reći dvije strane. Možemo reći da je mezimče našeg grada, mezimče univerziteta, ali istovremeno da je veoma prestižna i najznačajnija Muzička akademija, ne samo u Republici Srpskoj, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Svjedok tome su brojni studenti koji dolaze na ovaj univerzitet, ne samo iz ovog grada, iz okruženja, iz Republike Srpske, nego iz cijele Bosne i Hercegovine i ostalih zemalja koje nas okružuju. Dokaz tome je kvalitetan rad kako dekanese, tako i svih profesora i svih ljudi koji su ovdje, i to zaista pokazuje da ovdje stanuje kultura, da ovdje stanuje muzičko obrazovanje, da pored toga što harmonika jeste u našim genima na neki način kao naroda, i to treba da priznamo jedni drugim, ali isto tako imamo nezaobilaznu činjenicu da obrazovanje u oblasti harmonike i svih drugih muzičkih pravaca je veoma bitno i da je po tome Univerzitet u Istočnom Sarajevu prepoznan. Prema tome, ja sam ponosan kao čovjek, daleko manje kao neko ko nosi neku funkciju, što imam priliku da živim u gradu Istočnom Sarajevu koji predstavljaju divni ljudi kao što su dekani, profesor naših fakulteta, rektor, i što smo u prilici da dočekamo ovakve goste i da budemo domaćini jednom veoma značajnom festivalu. Dokaz tome, više od 300 učesnika, iz 11 zemalja dolaze ljudi koji su članovi žirija, 13 zemalja učesnika, sve to govori da smo prevazišli odavno, odnosno da je ovaj festival odavno prevazišao lokalne okvire, okvire grada, okvire regije unutar Republike Srpske, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, nego je postao veoma značajan i potom je naš grad prepoznat, i zbog toga sam zahvalan ljudima koji ovo organizuju, i zbog toga mi je čast što imam priliku da evo učestvujem zajedno sa vama u otvaranju ovog 13. festivala. Neka nam je sa srećom da neke buduće generacije u ovom gradu dočekaju 133. i svaki naredni. Hvala vam. Hvala gradonačelniče. Dakle, naš 13. internacionalni akordeon Art Plus je zvanično i otvoren. Dame i gospodo, sadržaj ovogodišnjeg festivala su izuzetno bogati. Takmičarski dio počeo je danas i trajaće naredna 3 dana u prostorijama Muzičke akademije. Pored takmičarskog dijela programa, cjelovečernje koncerte održat će naši gosti. Istaknuti profesori i izvođači Andrej Gunjin, pijanista iz Rusije, laureat značajnih međunarodnih takmičenja, i Samuele Telari, akordeonista iz Italije, predstavnik mlade generacije akordeonista, dobitnik prestižnih nagrada na takmičenjima za harmoniku. Ovogodišnji sadržaj festivala su i muzičke radionice iz harmonike i klavira, koje će za zainteresovane studente i učenike realizovati profesori Klaudijuš Baran iz Poljske i Srđan Čaldarović iz Hrvatske. A sada pozdravimo goste kao i članove međunarodnog stručnog žirija koji će imati mnogo posla da ocijene sve takmičarske nastupe. Mirko Patarini, Italija. Klaudijuš Baran, Poljska. Raimondas Sviackevičius, Litvanija. Sergej Kritski, Mađarska. Samuele Telari, Italija. Vladimir Blagojević, Srbija. Danijela Gazdić, Bosna i Hercegovina. Snežana Vlastić, Srbija. Rade Radović, Bosna i Hercegovina. Miroslav Ilić, Crna Gora. Miradet Zulić, Bosna i Hercegovina.
Katja Pupovac, Srbija. Ljubo Škiljević, Bosna i Hercegovina. Marko Stojanović, Srbija. Dražan Kosorić, Bosna i Hercegovina. Srđan Čaldarović, Hrvatska. Andrej Gunjin, Rusija. Zoran Jančić, Bosna i Hercegovina. Rita Kinka, Srbija. Marija Gjoševska, Sjeverna Makedonija. Emina Softić-Begić, Bosna i Hercegovina. Nataša Mitrović, Srbija. Maja Žuža, Bosna i Hercegovina. Julijana Šulović, Lutovac, Srbija. Bartolomej Stanković, Bosna i Hercegovina. Maja Đogo, Bosna i Hercegovina. Milorad Jovanović, Bosna i Hercegovina. Slađana Kovač, Bosna i Hercegovina. I Leonora Bajramovski, Bosna i Hercegovina. Prije početka koncertnog dijela ceremonije, dozvolite mi da se u ime organizatora festivala zahvalim svim sponzorima i prijateljima festivala koji su svojim sponzorstvom omogućili da se ovaj festival realizuje na najbolji mogući način. To su Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, Grad Istočno Sarajevo, Opština Istočno Novo Sarajevo, Opština Istočna Iliđa, Fabrika harmonika Piđini Italija, Fabrika klavira Kavaji Japan, Medicinski fakultet Foča Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Turistička organizacija Grada Istočno Sarajevo, Motel Terex Istočno Sarajevo, Studentski centar Lukavica, Radio Televizije Republike Srpske, Portal Katera, Centar za kulturu i informisanje Istočna Iliđa. Poštovana publiko, u umjetničkom dijelu večerašnjeg programa imat ćemo priliku da poslušamo 4 kompozicije Dražana Kosorića, profesora na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu, kompozitora čija su dijela više puta nagrađivana na međunarodnim takmičenjima kompozitora i izvođena u preko 20 zemalja svijeta. U odabranim kompozicijama prožimaju se elementi klasične, folklorne i popularne muzike sa elementima autorovog individualnog muzičkog jezika. Kompozicija Duo Concertante za duo harmonika komponovana je 2020. godine i do sada je izvođena u nekoliko zemalja. Večeras je premijerno na našim prostorima slušamo u izvođenju duo harmonika u čijem sastavu su Marko Stojanović, pobjednik u 9. kategoriji harmonika solo na prvom internacionalnom festivalu Akordeon Art, održanom 2010. godine. Marko je danas docent na katedri za harmoniku Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu.
Drugi član dua je Vehbija Hodžić, student četvrte godine Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu na smjeru za harmoniku u klasi magistra Danijele Gazdić, redovnog profesora. Vehbija je pobjednik 11. i 12. internacionalnog festivala Akordeon Art Plus 2021. i 2022. godine u devetoj kategoriji harmonika solo. Dear audience, in the artistic part of tonight's program, we will have the opportunity to listen to four compositions by Dražan Kosorić, a professor at the Academy of Music, University of East Sarajevo, a composer whose works have won multiple awards at international composer competitions and have been performed in over 20 countries around the world. In the selected compositions, elements of classical, folklore and popular music are interwoven with elements of the author's individual musical language. The composition Duo Concertante for Duo Accordion was composed in 2020 and has been performed in several countries so far. Tonight, for the first time in our region, we're listening to it performed by an accordion duo whose composition includes Marko Stojanović, winner in the 9th category accordion solo at the first International Accordion Art Festival held in 2010. Today, Marko is an assistant professor at the accordion department of the Music Academy of University of East Sarajevo. The second member of the duo is Vehbija Hodžić, a fourth-year student of the Music Academy, majoring in accordion in the class of Master Danijela Gazdić, full professor. Vehbija is the winner of the 11th and 12th International Accordion Art Plus Festival in 2021 and 2022 in the 9th category accordion solo. Poštovana publiko, Dražan Kosorić, Duo Concertante. Molim vas da pozdravimo jednim velikim aplauzom Marka Stojanovića i Vehbiju Hodžića.
nastavku programa poslušat ćemo izvođenje Kosorićevog refrena, kompozicije koja je u originalnoj verziji napisana za flautu, klarinet i klavir. Odabrana je na konkursu za kompozitore Edition CFS Beauty i premijerno je izvedena 2019. godine u dvorani Esplanade Recital Studio u Singapuru. Večeras je premijerno slušamo u verziji za flautu, harmoniku i klavir, a izvešće je trio u sastavu Slađana Kovač, flauta, Maja Žuža, klavir, profesorica na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Ljubo Škiljević, harmonika, profesor na Pedagoškom fakultetu i Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu. In the continuation of the program, we will listen to a performance of Kosorić's chorus, a composition originally written for flute, clarinet and piano. It was selected at the Edition CFS Beauty Composer Competition and premiered in 2019 at the Esplanade Recital Studio in Singapore. Tonight we listen to it for the first time in the version for flute, accordion and piano, and it will be performed by a trio consisting of Slađana Kovač, flute, Maja Žuža, piano, professor at the Music Academy, and Ljubo Škiljević, accordion, professor at the Faculty of Education and Music Academy. Pozdravimo ih jednim velikim aplauzom. Thank you.
A sada će nam se predstaviti Orkestar harmonika Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, koji će izvesti dvije kompozicije Dražena Kosorića, a prva od njih je kompozicija Bajke novih vremena. And now we'll be presented with the accordion orchestra of our Music Academy, which will perform two compositions by Dražen Kosorić, the first of which is the composition Fairy Tales of New Times. Pozdravimo burnim aplauzom Orkestar harmonika Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dražen Kosorić.
Dame i gospodo, na kraju večerašnjeg programa imaćemo priliku poslušati još jednu domaću premijeru. Kompozicija Baš čelik u originalnoj verziji napisana je za harmoniku, solo i simfonijski orkestar 2019. godine. Sa ovom kompozicijom Dražan Kosorić ostvario je pobjedu na 44. PIF Castelfidardo 2019. Classical Category Composition. Kompozicija Baš čelik bila je obavezno dijelo u završnoj etapi takmičenja solista. Večeras je slušamo u novom aranžmanu za klavir solo, orkestar harmonika i udaraljke, urađenom specijalno za potrebe svečanog otvaranja 13. internacionalnog festivala Akordeon Art Plus. At the end of tonight's program, we have the opportunity to listen to another domestic premiere. The composition Baš čelik in its original version was written for accordion solo and symphony orchestra in 2019. With this composition, Dražan Kosorić won the 44th PIF Castelfidardo 2019 Classical Category Composition. The composition Baš čelik was a mandatory piece in the final stage of the soloist competition. Tonight we listen to it in a new arrangement for piano solo, accordion orchestra and percussion made especially for the needs of the opening ceremony of this year's International Accordion Art Plus Festival. Orkestar harmonika Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Klavir solo Marko Stojanović, pobjednik trećeg međunarodnog takmičenja pijanista održanog u okviru 11. internacionalnog festivala Akordeon Art Plus 2021. godine u osmoj kategoriji klavir solisti. Molim vas da ih pozdravite jednim velikim aplauzom.
Poštovani gosti, dragi sugrađani, pozivamo vas da u narednim danima ispratite sve sadržaje festivala, da zajedno sa organizatorima festivala ponovo budete najbolji domaćini našim uvaženim gostima. Zamolit ćemo članove žirija da ostanu još kratko u sali da napravimo nekoliko zajedničkih fotografija. We kindly ask members of our jury to remain here in the hall so that we can make a couple of photos together. Na kraju, u ime organizatora festivala, pozivam vas na koktel koji je upriličen ovim povodom u holu. Laku noć!